Sljedeća informacija je interesantna i jako bitna za porodice izbjeglica i interno raseljenih lica koji se nalaze na teritoriju opštine Petrovac na Mlavi. Naime, Komesarijat za izbjeglice i migracije Republike Srbije nastavlja raspodelu humanitarnih paketa i to najugroženijim porodicama izbjegličke populacije kao i porodicama interno raseljenih lica, čime se obezbeđuje dodatna podrška opštinskim lokalnim akcionim planovima za rešavanje problema izbjeglica i interno raseljenih lica koje inače oni imaju. Ono što je potrebno da se uradi da bi se ovaj program ove godine sproveo je da se napravi jedna analiza najugroženijih porodica izbjeglica, bivših izbjeglica, ako to bude u mogućnosti, naravno ako bude bilo dovoljno paketa hrane, i interno raseljenih lica, i to na osnovu kriterijuma UNHCR-a, uredbe i zakona o izbjeglicama, i da se na osnovu tih podataka dostave potrebe komesarijatu, i to u jako kratkom roku, upravo zato i radimo ovu najavu na ovaj način, do 26. aprila. To znači da je potrebno da se prijave obave što pre, pa ćemo to da uradimo na način koji do sad nije bio ustaljen. Prijavni obrasci će biti dostupni u kancelariji broj 6 u pisarnici opštine Petrovac na Mlavi, kao i u kancelarijama Centra za socijalni rad i Crvenog krsta Petrovac. Ti prijavni obrasci sadrže osnovne podatke koji su neophodni da bi se postupilo po zahtevu komesarijata i odabrali korisnici na osnovu onih kriterijuma koji su vezani za osnovu ugroženosti porodica izbjeglica i interno raseljenih lica. Ono što mogu da kažem, odnosno da vas podsjetim, nije prvi put da radimo, da sprovodimo ovaj program. Vezan je za ono što se svake godine sprovodi na teritoriji naše opštine u saradnji sa Komesarijatom za izbjeglice, kako bi se licima, odnosno porodicama koje nisu dovoljno sposobne da same sebe izdržavaju, obezbedile te osnovne potrebe. Nije neka značajna pomoć, ali paketi hrane u ovom slučaju, u ovoj situaciji, sigurno mogu da pomognu, pa vas toga, evo, molimo da što pre popunite ove obrasce i da dostavite povereniku za izbjeglice kako bismo mogli da realizujemo u što kraćem roku i ovo što nam je sad na dnevnom redu. Samo da kažem još jednom, pomenuo sam malo pre kad sam počinjao ovu priču, da nije sigurno da će svi koji popune prijavne obrasce moći da učestvuju, odnosno da dobiju ovu vrstu pomoći, jer potrebno da se ispune određeni kriterijumi koji su ovde navedeni, to ćete da vidite u prijavnom obrascu. A vezano je još i za ono drugo što je bitnije, za količinu pomoći koja je ovaj put obezbeđena. I samo da napomenem, rok je kratak, znači u toku ove nedelje morat ćemo da to realizujemo. Mesnim zajednicama će da bude upućeno takođe jedan deo ovih poziva, a mi nastavljamo i dalje sa angažovanjem na rešavanje onih problema koji su bitni za integraciju izbjeglica i interno raseljenih lica, trajnu integraciju na našoj teritoriji. O čemu se tu radi, već smo pričali, znači planovi su naši da se obezbede još građevinski materijali, još na neki način montažne kuće, još na neki način da obezbedimo izgradnju stambenih jedinica, i na tome se intenzivno radi, ali vrlo malo zavisi od nas, nego je bitno da se nađe donator koji sve to može da isfinansira. Nadam se da će to uskoro da bude i malo detaljnije i jasnije u narednom periodu, tako da možemo nešto konkretnije da kažemo na tu temu.